Nova sportska dvorana trebalo bi da sportistima i sportskim klubovima pruži mogućnost za kvalitetnije treninge bez vremenskog prilagođavanja ili treniranja u improvizovanim neadekvatnim dvoranama. Obezbeđen prostor za kvalitetne treninge od najvećeg je značaja za mlade sportiste. Mislim da će mnogo značiti za mlade ljude, pogotovo za sportiste. Nećemo se morati vući po dvoranama, po školama. Ne znam kada će se izgraditi, ali znam da će biti veoma korisno za mladi. Mislim da će dosta vremena se posvetiti sportu, da će mnogo manje ljudi biti na ulicama, da će se mnogo više odvajati vremena za odmor, pogotovo za starije ljude, za rekreativce. Dobro će nam služiti, imat ćemo dosta ovih sportskih aktivnosti. Izgradnja dvorane u naselju Urije počela je 2012. godine. Njena prednost u odnosu na postojeću su tribine sa obje strane, kapaciteta oko 3000 sjedećih mjesta. Vrijednost nove dvorane u Prijedoru je oko 8 miliona maraka, a rok za završetak radova nije predviđen. Vrijednost radova znači u prvoj fazi je iznosio oko 952.180.000 konvertibilnih maraka i druge faze 1.537.803.000 maraka. I moram da kažem da je do sada kompletno, znači investiciju za izgradnju sportske dvorane iznio grad Prijedor su svoja budžetska sredstva i mislim da je to jedino normalno što grad Prijedor i preduzima da u više faza dođe do takvog nekog objekta. Prijedorski sportisti do sada su bili najveći ambasadori dobrog glasa grada na Sani, a nova dvorana trebalo bi da im omogući da budu i dobri domaćini. Kao grad sportista, Prijedor je zaslužio da ima multifunkcionalnu dvoranu.